Stazu na Torniku u dužini od 3650 metara najbrže je izvozio Ivan Mandić za 30 sekundi, što je i oboren rekord staze. Mandić je pobednik klase 10 sa Renaultom Clion 5. generacije, ali najbrži u generalnom plasmanu. Staze kao i prošle godine kad sam isto pobedio ovdje u generalnom plasmanu sa prethodnom generacijom, nekom starijom generacijom isto Renault Clio, jako zanimljiva, ceo krajolik je mnogo lep, prosto čovjek uživa kad se pojavi ovdje i da nastupa i da se priprema. Tik uz njega za sekundu sporiji drugoplasirani u generalnom plasmanu je Luka Špedijer iz Crne Gore. On je prvoplasirani u klasi 11 i to sa svojom Fićom, s kojom je prošle godine bio prvi u centralnoj evropskoj zoni. Fiće, pa to je, čini mi se, samo školjka od Fiće. Inače je motoklasa, dođe Suzuki je motor od 170 konja i to je prototip. Tako se zovu, s motorom motora su prototipovi. A jednu drugu Fiću najbolje je u klasi Fića izvozio Goran Pavličević. U Fiću da se trka seo je posle 31 godine i čak 14 godina posle svoje poslednje trke. Stigao je na ovo takmičenje iz Francuske i kaže imponuje mu što je i na treningu napravio bolje vreme od sina koji vozi hibride. Krenuo sam po najvećem pljusku, baš kad je bio najveći pljusak, tada sam krenuo i na svu nesreću spadne mi brisač, ili to levi, s leve strane gdje ja treba gledam, onaj je radio pomalo. I eto, od 91 automobil, moj auto je bio najslabiji. I eto, imao sam malo sreće zbog ove kiše i pobedio sam. I drago mi je. Trke već 5 godina na Zlatiboru organizuje autosportski klub Zlatibor, a ovo je druga brdska trka. Oboren je rekord po broju takmičara, čak 90 koji su stigli iz Srbije, ali i iz Bugarske, Severne Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, sa klasama automobila od 750 do 6500 kubika. To daje čar i draž jednom takmičenju, jer narod to želi. Želi da vidi pune klase i kada su klase pune, onda je borba ono što se očekuje. Da imamo onda pravu borbu gdje nisu dva ili tri takmičara u klasi i gdje i onaj posljednji dobija nagradu. Tako da su ove klase ima po 4, 5, 6, 7 do 10 takmičara. Zbog lošeg vremena početak trke je odlagan, više puta su menjane gume za suvo i kišno vreme, bilo je nekoliko izletanja sa staze i lupanja auta, a nepogode su otkazale drugu trku. Danas je na programu autoslalom, a očekuje se trocifren broj takmičara. Nakon Tornika slede trke na Divčibarama i Kosmaju.